Da bi sekundarna separacija optimalno funkcionisala, neophodna je primjena primarne selekcije otpada koju bi obavljali građani. Ova aktivnost pokrenuta je pre više od 2 godine. Pirotski okrug je među 4 regiona kome su preko IPA fonda dodeljena sredstva za primarnu selekciju otpada. To su grad Pirot, to je Pirotski okrug, Užice, Sremska Mitrovica i Pančevo. Za Pirotski okrug su obezbedjene negde oko 1.400.000 eura za primarnu selekciju komunalnog otpada. Realizacijom ovog projekta biće primenjen osnovni cilj primarne selekcije otpada. Svako domaćinstvo dobit će po jednu kantu za odlaganje suvog i mokrog komunalnog otpada. U kantu za suvi otpad idu reciklati, ide staklo, ide papir, ide aluminijska ambalaža, ide sve ostalo što može da se reciklira, a u mokri otpad ide ostali komunalni otpad. Tako da kanta idu u posebne linije za prevoz, posebno se dovozi kanta za suvi otpad, posebno za mokri otpad. Ivanov napominje da će za ovaj veoma važan posao javno preduzeće Komunalac Pirot dobiti 3 nova kamiona i nekoliko hiljada novih kanti. Nada se da će naredne godine sve biti pripremljeno za realizaciju primarne selekcije. Ja očekujem da, pošto je memorandum između tih sredstava potpisan između vlade Republike Srbije i Evropske komisije, javnu nabavku treba da raspiše Ministarstvo financije, da li će to do kraja godine da se raspiše i obezbedi javna nabavka i da se sledeće godine imamo infrastrukturu za realizaciju primarne selekcije komunalnog otpada. Ovaj projekat realizuje regionalna deponija Pirot u saradnji sa gradom Pirotom i Komunalcem.